Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Počinjemo naslovima dana. Laboratorija Instituta za javno zdravlje završila PCR analizu 757 uzoraka na novi koronavirus. Registrovan 161 novo pozitivni slučaj infekcije, u Nikšiću 37. Prijavljena su dva smrtna ishoda kod pacijenata iz Bijelog Polja i Plava. Izbori su pokazali da Crna Gora razumije proces demokratije i potvrdili važnost snaženja demokratskih institucija, istakao predsjednik države Milo Đukanović. Na vojni aerodrom Knjaz Danilo u Podgorici stigao novi helikopter vazduhoplovstva vojske Crne Gore, Bell 505 Jet Ranger. Riječ je o modernom vazduhoplovu opremljenom najnovijom tehnologijom. Danas počelo prijavljivanje poslodavaca za program stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem. Traje do 15. oktobra. Javna predškolska ustanova Dragan Kovačević Nikšić preduzima sve neophodne mjere kako bi od 1. oktobra mališani bezbjedno odlazili u vrtiće. Sjutra promjenljivo oblačno uz dosta sunčanih intervala i toplo, do 34 stepena. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 757 uzoraka na novi koronavirus. Registrovan je 161 novopozitivni slučaj infekcije i to iz sljedećih opština. Podgorica 58, Nikšić 37, Pljevlja 17, Rože 11, Bijelo Polje 9, Berane 8, Bar i Ulcin po 5, Budva 4, Andrijevica 3, Tivac 2 i Cetinje i Danilovgrad po 1 slučaj. Od posljednjeg presjeka prijavljena su dva smrtna ishoda kod COVID-19 pozitivnih pacijenata iz Bijelog Polja i Plava, koji su rođeni 1956. i 1953. godine, liječenih u opštoj bolnici u Beranama. Prijavljen je oporavak kod 103 pacijenta. Ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno iznosi 2246. U kliničkom centru Crne Gore trenutno se liječi 36 COVID pacijenata, od kojih je 6 životno ugroženo, saopšteno je iz te ustanove. U klinici za infektivne bolesti nalazi se 19 pacijenata, u internoj klinici 16 i jedan pacijent u klinici za nefrologiju, naveli su iz kliničkog centra. Dalji razvoj epidemiološke situacije u našoj zemlji zavisit će isključivo od ponašanja građana, a Crna Gora mora spriječiti sva masovna okupljanja bez obzira na prefiks tog događaja, kazala je šefica Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori Mina Brajović. Brajović je naglasila da je izuzetno važno odgovorno ponašanje građana kako bi se epidemija ponovo stavila pod kontrolu. Uz ocjenu da je situacija zabrinjavajuća, ona je rekla da je podjednako zabrinjavajuće to što se Crna Gora u kontinuitetu nalazi u društvu onih zemalja koje imaju najveći broj oboljelih na 100.000 stanovnika. Nedavni parlamentarni i lokalni izbori potvrdili su napredak u demokratskom razvoju crnogorskog društva, a oni su pokazali da Crna Gora razumije proces demokratije, ocijenio je predsjednik države Milo Đukanović. On je povodom Međunarodnog dana demokratije ocijenio da je naša obaveza da nastavimo da unapređujemo demokratiju, slobodu, jednakost, ljudska prava i vladavinu prava. Izbori su pokazali da Crna Gora razumije proces demokratije i potvrdili važnost snaženja demokratskih institucija, uključujući i kapacitete koji će ojačati otpornost u odnosu na sve brojne forme manipulacija i dezinformacija, saopštio je Đukanović. Crna Gora je postigla značajne rezultate na unutrašnjem i na međunarodnom planu, zbog čega je i prepoznata kao lider evropskog procesa u regionu. Stoga je još veća obaveza da se održi evropski kurs i nastavi sa započetim reformama, a da se političke razlike manifestuju kroz dijalog u parlamentu, naglasio je predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović u razgovoru sa ambasadorom Češke Republike Karelom Urbanom. Na sastanku je zajednički konstatovano da su izbori bili feri i transparentni u skladu sa zakonskim i demokratskim načelima i normama, uz unapređeno izborno zakonodavstvo, a velika izlaznost pokazatelj je odgovornosti građana prema državi. Na vojni aerodrom Knjaz Danilo u Podgorici u pratnji našeg Bell 412 stigao je novi helikopter vazduhoplovstva vojske Crne Gore Bell 505 Jet Ranger.
Riječ je o modernom vazduhoplovu opremljenom najnovijom tehnologijom. Vojska Crne Gore organizaciono i materijalno danas je značajno drugačija nego prije 4 godine, kazao je ministar odbrane Predrag Bošković, navodeći da se nada da će taj resor i vojska ostati dosljedni evropskim i evroatlantskim principima. U modernizaciju, dakle samo u modernizaciju oružanih snaga, vlada Crne Gore je opredijelila preko 120 miliona eura. Dakle, za ova velika 3 Bela 412 opredijelili smo preko 30 miliona eura. Za ova dva i buduća dva koja budu, dakle, shodno našim strategijskim dokumentima, nabavljamo 4 Bela 505 za obuku naših pilota, će biti opredijeljeno preko 6 miliona eura. Za oklopna sredstva koja će koristiti dvije naše pješadijske čete opredijeljeno je oko 70 miliona eura. Za rekonstrukciju određenih sredstava koje smo imali u našem posjedu, prije svega mislim na Mornaricu Vojske Crne Gore, također opredijeljeno nekoliko miliona. Sve ukupno to daje blizu 130 miliona eura samo u opremu za Vojsku Crne Gore. Mislim da je to više nego dovoljno, pogotovo s aspekta veličine ekonomskog potencijala Crne Gore i svega onoga što je Crna Gora danas, više nego dovoljno za nekoliko mandata, a ne samo za jedan mandat. Danas je počelo prijavljivanje poslodavaca za program stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem koji se realizuje 9. godinu. Poslodavci iz privatnog i javnog sektora prijave podnose do 15. oktobra. Za učešće u programu stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem mogu se prijaviti poslodavci iz privatnog i javnog sektora koji obavljaju djelatnost na teritoriji Crne Gore. Program se pokazao uspješnim, a interesovanje poslodavaca iz Nikšića iz godine u godinu ima tendenciju rasta. Poslodavci privatnog sektora prijave podnose područnim jedinicama zavoda, odnosno filijalama na teritoriji opština gdje se obavlja djelatnost poslodavca, a poslodavci iz javnog sektora podnose preko portala e-uprave, odnosno upravi za kadrove. Moraju da budu zadovoljena dva uslova, jedan je fizički, znači dostava prijave kancelarijama birova rada, a elektronska prijava je obavezniji vid, da tako kažem, znači svaki od poslodavaca mora na ovome portalu e-uprave da odradi tu elektronsku prijavu. Isto tako važi i za ove poslodavce iz javnog sektora, tu mislim na škole, sudove, tužilaštvo, advokatura, znači kompletan taj javni sektor, i oni znači isto tako fizički dostavljaju obrasce prijave upravi za kadrove, može i poštom ili preporučeno ili fizički da se dostavi taj obrazac, a elektronski isto tako mora da bude zadovoljen taj vid. Program se realizuje već 9. godinu za redom i, kako pojašnjava Stevan Pješić, samostalni savjetnik Zavoda za zapošljavanje Crne Gore, područna jedinica Nikšić, sastoji se iz 3 faze. Prvi dio je prijava, znači, poslodavaca, i ona je od danas zaključno sa 15. oktobru. Drugi korak je prijava visokoškolaca, to je korisnika, oni se prijavljuju od 15. oktobra do 15. novembra, a zatim ide uparivanje korisnika i poslodavaca, i to će da odradi informatički sektor dolje, koji će na osnovu preferenciji koje su iskazali korisnici srednjih ocjena tokom njihovog studiranja da ih upari. Tako da oni svi, kad se završi kompletan taj proces, startuju sa radom 15. januara. Cilj programa je da olakša prelazak mladih iz svijeta obrazovanja u svijet rada kroz pružanje mogućnosti za dodatno sticanje znanja, vještina i kompetencija. Program bi trebalo da doprinese i smanjenju nezaposlenosti mladih, kao i da pruži smjernice ustanovama visokog obrazovanja u koncipiranju upisne politike. Također, benefiti su višestruki i za poslodavce i korisnike. Što se tiče poslodavaca, oni nemaju maltene nikakvih troškova, naravski da se izrazi. Znači, niti imaju potrebu da uplaćuju doprinose za socijalno osiguranje, zarad isto tako država finansira, a dobiju mladoga visokoškolca koji može svojim nekim idejama, kreativnošću i tako da doprinese eventualno boljem poslovanju firme, da prepozna neke stvari koje možda poslodavac ne bi, tako da višestruke koristi imaju poslodavci od njih. S druge strane, što se tiče visokoškolaca, njima je ovo prilika, znači, za određivanje toga pripravničkog staža, kako se je ranije zvao. Isto tako, taj prelaz iz svijeta školovanja u svijet tržišta, odnosno svijet rada konkretnih, gdje mogu da steknu nova praktična, da tako kaže, znanja i iskustva koja će im kasnije koristiti.
Stručno osposobljavanje korisnika traje 9 mjeseci i priznaje se kao radno iskustvo u trajanju od 12 kao uslov za polaganje odgovarajućeg stručnog ispita. Znatan broj korisnika programa nastavi radni angažman kod poslodavca, što je također jedan od pokazatelja opravdanosti i kvaliteta programa. Javna predškolska ustanova Dragan Kovačević-Nikšić preduzima sve neophodne mjere i radnje kako bi od 1. oktobra mališani bezbjedno odlazili u vrtić. Aktivnosti su isplanirane po preporukama Instituta za javno zdravlje, zaštitna oprema je obezbjeđena, a upis u vrtiće je još uvijek u toku. Od 1. oktobra 2200 mališana vratit će se u vrtiće javne predškolske ustanove Dragan Kovačević-Nikšić. Kako bi se ispoštovale preporuke Instituta za javno zdravlje, morale su nastupiti određene izmjene rada. Napravili smo grupe i kraće programe koji će biti u popodnevnim satima i što se tiče spavanja, djeca će biti raspoređena tako da im budu okrenuta glava, noga, da nemamo opasnost od velike blizine. Onda prilikom davanja obroka isto ćemo imati dovoljan razmak da ih ne dovodimo u opasnost. I ono što je s pedagoške strane preporučeno i što ćemo morati djelimično da mijenjamo jeste da djeca što više borave vani. U radnim sobama nećemo imati fizičke aktivnosti i okolnosti koje dovode do toga da su oni previše blizu, da su u prevelikom kontaktu, više će biti tihe aktivnosti. Djecu je potrebno pripremiti i sa psihološkog aspekta, obzirom da duži vremenski period nisu boravili u vrtićima, kao i zbog činjenice da će morati da se pridržavaju novih pravila. Backović smatra da djeca na tom polju neće imati poteškoća. Djeca već i po gradu nose maske i nisu im strane, nismo i mi odbojni s maskama, ne boje se više od njih, prosto su, ovo je već dug period da se nose maske, tako da su djeca navikla. A naravno mi u jaslicama smo to već radili od ranije. Prilikom preslačanja da su sestre stavljale maske, tako da djeca nemaju averziju od toga. Zaposleni u vrtićima prolazili su i kroz brojne seminare i obuke organizovane od strane Instituta za javno zdravlje, koji su se najviše bazirali na osnaživanju saradnje sa roditeljima. Imajući u vidu da je to partnerstvo izgrađeno godinama unazad, javna predškolska ustanova Dragan Kovačević ima punu podršku roditelja. Mi smo u međuvremenu potpisali ugovore sa roditeljima o obostranim pravima o pohađanju vrtića za 1. oktobar. Uz ugovore smo po vaspitnim jedinicama su znači organizovani timovi bili da bismo držali distancu, naravno da bi pojedinačno roditelji dolazili. Uz ugovore su roditelji imali upitnik u kom smo im postavili pitanje da li žele da šalju svoje dijete od 1. oktobra po preporukama koje daje institut. Uglavnom smo dobili potvrdno za svu djecu koja su upisane. Znači, ponovit ću još jednom, 2200 upisane djece. Što se tiče zaštite, dosta opreme je ostalo od ranije, s tim što se očekuje još isporuka sredstava zaštite kako bi djeca i zaposleni bili potpuno bezbjedni. Sad treba da nam stigne, to su dodatno od onoga što smo prije imali toplomjeri za svaku vaspitnu jedinicu i kontaktni i beskontaktni. To je ono što će se dešavati na vratima, naravno neće istovremeno roditelj dovoditi djecu, imaće razmak od 2 metra na ulazima, tu će biti, kaže, medicinske sestre, trijažne i vaspitači, naravno, oni će preuzimati djecu, oni će im pomagati oko preslačenja i pripreme za radnu sobu. Upis u javnu predškolsku ustanovu Dragan Kovačević-Nikšić je još uvijek u toku. Iz Nikšićkog vodovoda obavještaju potrošača da će zbog aktuelnog hidrološkog minimuma i drastično smanjene vodoizdašnosti izvorišta na Vidrovanu, a u cilju postizanja što urednijeg vodosnabdijevanja i prevencije otkaza pumpnih sistema, pristupiti selektivnom isključenju sa mreža prigradskih naselja po unaprijed utvrđenom rasporedu u vremenskom intervalu od 18 do 6 sati narednog dana. I to prva grupa Kličevo, Strašavina, Bogetići, Trebješka ulica, Ozrenići. Druga grupa Kočani, Studenci,
Studenca, Kapino Polje, Poljica i Vitalac, Grebice, Mokra Njima, Glibavac, Miločani i Zavrh. Treća grupa, Humci, Ćemenca, Rubeža, Oštrovac, Dragova Luka i Gornje Polje. U slučaju nepostizanja potrebnih rezultata, vremenski intervali isključenja će se povećati. Sa restrikcijama se počelo danas u 18 sati isključenjem prve grupe. U nastavku i ostale aktualnosti iz Crne Gore. Državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova i nacionalni koordinator za borbu protiv nasilnog ekstremizma Dragan Pejanović učestvuje na OEBS online konferenciji Efektivno partnerstvo u borbi protiv terorizma i nasilnog ekstremizma i radikalizacije koji vode do terorizma. Konferencija je okupila visoke zvaničnike iz država članica OEBS-a kao i predstavnike i praktičare iz međunarodnih organizacija, privatnog sektora i civilnog društva. Dok se naše vlade bore protiv globalne pandemije, nasilni ekstremisti i terorističke grupe u čitavom ideološkom spektru ranjivost ovog trenutka vide kao priliku za ekspanziju, istakao je Pejanović. Prostor i način na koji teroristi i nasilni ekstremisti djeluju ne prepoznaje nacionalne granice i to je razlog zbog kojeg se nijedna država ne može isključivo na nacionalnim osnovama izboriti sa ovim izazovima, kazao je Pejanović. Odluku o tome da li će se koncesioni postupak za aerodrome nastaviti ili će njima i dalje gazdovati država, donijeće nova vlada, potvrdili su iz Ministarstva saobraćaja. Oni su naveli da je prva faza davanja aerodroma u Podgorici i Tivtu završena, a da je sredinom januara tenderska komisija obavijestila kompanije koje su ispunile predkvalifikacione kriterijume da su označeni kao kvalifikovani ponuđači. Također, završen je žalbeni postupak. Naredni korak je trebalo da bude raspisivanje tendera, ali u martu sve stopirano zbog pandemije koronavirusa. Aktuelna vlada neće sprovoditi postupak, već je projekat prepustiti novoformiranoj vladi. Smatramo da ovaj postupak treba nastaviti od faze do koje se došlo, a ne sprovoditi proceduru za projekat iz početka, kazali su iz Ministarstva saobraćaja. Crnogorske energetske kompanije u posljednjih 12 godina gotovo da su prepolovile gubitke na distributivnoj mreži, što je zapažen uspjeh, pokazuju zvanični podaci. Ukupni gubici u distributivnom sistemu smanjeni su sa 22,76% 2007. na 13,10% u prošloj godini, navodi se u novom izvještaju Regulatorne agencije za energetiku. Stepen gubitaka za 2020. godinu znaće se naredne, ali su evidentni pozitivni trendovi. Tržišna vrijednost gubitaka za prošlu godinu je oko 14 miliona eura. Ministarstvo prosvjete saopštilo da su otvoreni studentski domovi, a da su i fakulteti spremni. Ministarstvo je uputilo preporuke za rad kako fakultetima, tako i učeničkim i studentskim domovima na osnovu preporuka Instituta za javno zdravlje. Studijska godina na Univerzitetu Crne Gore počinje 28. septembra, a na drugim ustanovama 1. oktobra u skladu sa njihovim akademskim kalendarima, navode iz resora prosvjete. Većina ustanova je već pripremila plan realizacije nastave u zavisnosti od studijskog programa i broja studenata, o čemu će blagovremeno upoznati studente. Isplata materijalnih davanja i socijalne i dječje zaštite počinje danas. Ministarstvo rada i socijalnog staranja obezbijedilo sredstva za isplatu za avgust u iznosu 6 milijuna 754 hiljada eura, saopštili su iz tog resora. Crveni krst Crne Gore od početka epidemije koronavirusa pomogao je više od 45.000 porodica i podijelio preko 64.000 paketa. Iz te humanitarne organizacije navode da se pojavom pandemije koronavirusa povećao broj korisnika koji se u kontinuitetu javljaju za pomoć. Veći broj zahtjeva imali su tokom prvog talasa koronavirusa, jer su na snazi bile mjere koje su podrazumijevale zatvaranje velikog broja ugostiteljskih objekata i drugih oblika rada. Kako su objasnili iz Crvenog krsta, pomoć koja se dijeli tokom drugog talasa koronavirusa prvenstveno se odnosi na prehrambene i higijenske pakete i distribucija se vrši preko opštinskih organizacija. Crna Gora je prema rezultatima globalnog mjerenja brzine pristupa internetu za ovu godinu, koje je objavila britanska kompanija Cable
COB UK zauzela 63. mjesto od ukupno 221 države, saopšteno iz Agencije za elektronske komunikacije i poštansku djelatnost. Prosječna brzina pristupa internetu u našoj zemlji iznosi 25,07 megabita po sekundi za 20,25 hiljada izvršenih mjerenja. Britanska kompanija Cable Co. UK je objavila rezultate istraživanja o brzinama pristupa internetu, upoređujući podatke preko 557 miliona testova iz 221 države. Najbrži pristup internetu u svijetu koriste građani Lihtenštajna sa prosječnom brzinom 229,88 megabita po sekundi, navodi se u saopštenju Ekipa. Odložene utakmice trećeg kola Telekom prve crnogorske fudbalske lige biće odigrane sutra, saopšteno je iz Fudbalskog saveza. Sutjeska i Iskra sastaće se u Nikšiću, dok će u Golubovcima rivali biti Zeta i Rudar. Obje utakmice počeće u 19 sati. Sutra je promjenljivo oblačno uz dosta sunčanih intervala i toplo. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura od 8 do 21, najviše dnevno u Crnoj Gori sutra 34 stepena. Na kraju Vinka podsjećanje na naslove dana. Laboratorija Instituta za javno zdravlje završila PCR analizu 757 uzoraka na novi koronavirus. Registrovan 161 novo pozitivni slučaj infekcije. U Nikšiću 37. Prijavljena su dva smrtna ishoda kod pacijenata iz Bijelog polja i Plava. Izbori su pokazali da Crna Gora razumije proces demokratije i potvrdili važnost snaženja demokratskih institucija, istakao predsjednik države Milo Đukanović. Na vojni aerodrom Knjaz Danilo u Podgorici stigao novi helikopter vazduhoplovstva vojske Crne Gore, Bell 505 Jet Ranger. Riječ je o modernom vazduhoplovu opremljenom najnovijom tehnologijom. Danas počelo prijavljivanje poslodavaca za program stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem. Traje do 15. oktobra. Javna predškolska ustanova Dragan Kovačević Nikšić preduzima sve neophodne mjere kako bi od 1. oktobra mališani bezbjedno odlazili u vrtiće. Sutra promjenljivo oblačno uz dosta sunčanih intervala i toplo, do 34 stepena. Uvaženi gledalci, pratili ste Vink. Opširnije o svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala za pažnju.